Ovim videom zaokružit ćemo našu priču o ljudskom djelovanju. Tako ćemo pričati o jednoj od posljedica, a to je svemirski otpad. Svemirski otpad je svaki komad koji je čovjek ostavio u svemiru. Mogu biti manji ili veći. Kao veći najčešće su to neupotrebljivi sateliti, a kao manji mogu biti krhotine koje su otpale sa raketa. Da, zapravo ako pričamo o etičkom djelovanju, drago mi je da si spomenula taj dio svemirskog otpada, jer upravo ako pričamo o etičnosti, onda vrlo jasno pričamo o tome da ne možemo ostavljati krhotine i svemirski otpad da pluta okolo, jer s time zagađujemo i svemir koji smo već spomenuli da je dio našeg okoliša. Sad, to nije nekakva nužno nova misao, zapravo vodi se briga i vode se itekako rasprave na tu temu. Ideja je znanstvenika da nađu načine i tehnološka rješenja koji bi mogli pristupiti prikupljanju otpada ili spriječiti nastajanje u tim količinama. Pa između ostalog neke tehnike bi bile ili određeni bičevi koji bi svemirski otpad iz naše atmosfere bacali dalje tako da nas ne ugrožava, ne pada na zemlju i slično, do nekakvih revolucionarnih načina zapravo za kupljenje i sakupljanje otpada iz naše atmosfere koje se događaju baš kao nusprodukt. Tako je, no nažalost problem je što trenutačno ni sami znanstvenici ne znaju kako bi to funkcioniralo. Već je problem što trenutačno imamo oko 6000 satelita koji već kruže oko nas, a samo 40% ih je u uporabi. Znači mi već 60% od te brojke imamo svemirskog otpada koji nas okružuje. Također, narednih godina planira se slati čak 4-struki broj tih satelita i negdje je procjena da ćemo do 2030. imati ih već oko 15.000 koji kruže oko nas, a to je zapravo jako puno potencijalnog otpada. Je, mislim, velik broj. Razumijem zašto su i potrebni, ali s druge strane da, apsolutno jedna varijabla o kojoj trebamo razmišljati kada pričamo o ovoj tematici. Široka je tematika, vrijedi njoj posvetiti pažnju, a dok ne riješimo sve pojedinosti i problematike svemirskog otpada, možda bi bilo pametno pogledati 2 puta u zrak svaki puta kad izlazite iz